Evo, dame i gospodo, dobrodošli na pres konferenciju lidera Demokratskog fronta Andrije Mandića, Nebojše Medvedića i moje malenkosti, na kojoj želimo da podijelimo veoma važne informacije crnogorskoj javnosti, a tiču se nacionalne bezbjednosti i po svemu sudeći planiranja državnog udara pred izbore 30. augusta 2020. godine. Naime, Demokratski front je u saznanju da je 28. augusta 2020. godine u 9 časova major Dragan Rašković iz skladišta u Brezoviku po naređenju komandanta kasarne pukovnika Dragana Dulovića u kasarni Masline dostavio 30 automatskih pušaka M70 sa 5040 metaka u 4 sanduka, 3780 metaka 7,62 u 3 sanduka i 7560 metaka u 6 sanduka. Istoga dana 20 automatskih pušaka M70 uzima Agencija za nacionalnu bezbjednost zajedno sa sanducima municije, a 10 automatskih pušaka M70 preuzima general štab. Na fotografijama se vidi da su sanduci otvarani, a to znači da su puške punjene. Mi ćemo vam podijeliti fotografije koje su u našem posjedu. Evo je jedna od fotografija gdje se vide da su sanduci otvoreni, to jest da je dijeljena municija, a evo još nekoliko sanduka zatvorenih sa jasnim propratnicama gdje se vidi da se radi o oko 16.070 metaka koji su iz skladišta u Brezoviku dostavljeni u kasarni Morača, a kasnije dijeljeni Agenciji za nacionalnu bezbjednost. Demokratski front, konkretno lideri Demokratskog fronta, traže informaciju od nadležnih organa zašto je ovo oružje korišteno 28. augusta 2020. godine, dva dana pred parlamentarne izbore. Želimo da nam nadležni organi dostave reverse o predatom oružju iz Brezovika u kasarnu Masline, reverse iz kasarne Masline u Agenciju za nacionalnu bezbjednost i želimo da znamo ko je koristio i zašta ove automatske puške i municiju, pošto za sad ne postoje nikakvi podaci da je ovo oružje vraćeno sa municijom, niti imamo ikakve informacije zbog čega je korišteno. Veoma je simptomatično da se dva dana pred održavanje izbora zadužuje 30 automatskih pušaka, da 20 budu prosljeđene Agenciji za nacionalnu bezbjednost, a da 10 budu prosljeđene u generalštab. Tog dana u kasarni Masline, prilikom preuzeća ovih pušaka i metaka i kasnije njihovog transporta ka Agenciji za nacionalnu bezbjednost, bili su prisutni iz logističkog bataljona dežurni zastavnik Rade Jakšić, pomoćnik dežurnog stari vodnik Vladeta Gačević i dežurni u četi vojne policije vojnik prve klase Dražen Janković. Posjetit ću vas da je 12. oktobra 2016. godine na sličan način, kad se Mirko Paja Velimirović prisjetio Mojkovačke bitke i predao se Milivoju Katniću, došlo do zaduživanja 40 automatskih pušaka Kalašnjikovih, koje je na revers potpisao tadašnji sekretar u Ministarstvu unutrašnjih poslova Dragan Peović, a na zahtjev Vladana Lazovića iz specijalnog policijskog odeljenja, inače bratanića Zorana Lazovića. To oružje je iskorišteno kasnije da bude predstavljeno
kao oruđe vezano za državni udar i da bude klopka i zamka za generala Dikića, iako se jasno vidi da postoji revers, da postoji fotoelaborat i da postoji dokumentacija da je kasnije uskladišteno u kući visokog policijskog funkcionera Siniše Stojkovića, gdje je trebao da bude doveden general Bratislav Dikić. To oružje je predstavljeno i u dokaznom postupku da je trebalo da bude iskorišteno od strane Demokratskog fronta kako bi mi nasilno izvršili upad u Skupštinu Crne Gore, uhapsili ili ubili Mila Đukanovića. 4 godine kasnije isti scenario. 28. augusta, 2 dana pred izbore, 30 automata i preko 16.000 metaka biva iz skladišta u Brezoviku, dopremljeno u kasarnu Morača, a iz kasarne Morača 20 automata i sva municija u Agenciju za nacionalnu bezbjednost, a 10 automata u generalštab. I ne postoje nikakvi reversi i ne postoji nikakva dokumentacija i mi s pravom sumnjamo da se to oružje nalazi kod ljudi koje kontroliše ili ih je kontrolisala Agencija za nacionalnu bezbjednost na čelu sa Dejanom Peruničićem. Ovo je još jedan od dokaza kako je država na čijem čelu su bili Duško Marković i Milo Đukanović do 30. augusta 2020. godine planirala, projektovala i tražila unutrašnje neprijatelje, dominantno Demokratski front, kako bi pravdala izborne krađe i kako bi ponavljala scenarije kao što je to bilo 16. oktobra 2016. godine. Ja sam imao ovoliko, a sada će vam se obratiti kolege Mandić i Medović. Da, poštovani građani Crne Gore, ovo što iznio kolega Knežević, koji je predsjednik Odbora za bezbjednost crnogorskog parlamenta, jeste jedan u nizu dokaza da je ovu državu Crnu Goru kidnapovala, dakle otela jedna teroristička kriminalna organizacija koja ovom državom vlada 30 godina i da je ta kriminalna organizacija, čije političko krilo Demokratska partija socijalista, spremna na sve da sačuva vlast, jer ta vlast za nju znači da sačuva slobodu i da sačuva i opljačkane pare od građana Crne Gore. Nije prvi put da Demokratski front upozorava da ta teroristička organizacija, Demokratska partija socijalista, ima svoje vojno krilo koje sačinjavaju kriminalci, pripadnici narkokartela, plaćene ubice iz zemlje, iz inostranstva, da ta teroristička organizacija ima svoju logistiku u Agenciji za nacionalnu bezbjednost i upravi policije i da ta teroristička organizacija stoji iza čitavog niza likvidacije i ubistava i da predstavlja najveću bezbjednostnu prijetnju ne samo državi Crnoj Gori, nego predstavlja i najveću bezbjednostnu prijetnju Evropi i regionu. Prema tome, jasno je da se protiv ovakvih terorističkih organizacija ne možete boriti razgovorima, dogovorima, nekim mekanim mjerama vlade. Za borbu protiv ovakve terorističke organizacije koja je okupirala čitavu državu Crnu Goru i sve njene institucije, neophodan je najširi društveni konsenzus, neophodna je jedna jaka vlada koja će primijeniti nestandardne, vanredne mjere i ja sam već jednom rekao da se po zakonima koje je usvajao režim Mila Đukanovića, po kojima i nastala ova teroristička organizacija koja predstavlja bezbjednostnu prijetnju trenutno za Evropu i Crnu Goru uvodi u zonu zemalja kao što je Meksiko ili Kolumbija, koja predstavljaju prijetnju nacionalne bezbjednosti najvećih zemalja svijeta i gdje su bezbjednostne službe svih tih zemalja zainteresovane i spremne da pomognu da vlast u Crnoj Gori krene obračun sa takvim strukturama. Dakle, sa ovim strukturama koje kontrolišu ovakve stvari kao što je upotreba naoružanja, ne može se boriti saopštenjima, pregovorima, dogovorima i tezom nema revanšizma. Dakle, svi mi u Demokratskom frontu smo od samog osnivanja znali da je to najveća opasnost za bezbjednost i za mir i stabilnost u Crnoj Gori i ove informacije treba također staviti u kontekst
pokušaja određenih političkih struktura bliskih DPS-u da destabilizuju novu vlast. I ja lično sam veoma nezadovoljan na koji način ova nova vlada se ponaša prema ovim strukturama i očekujem oštar odgovor i javno sam stavio za teze da sa ovakav nivo organizovanosti, ovakav nivo društvene opasnosti od strane ove terorističke organizacije koju sačinjavaju veoma opasni kriminalci i koja iza sebe ima ogromna finansijska sredstva i ljude u policiji, AMB-u, tužilaštvu, pravosuđu, da za ovo moraju da se primjene vanredni lijekovi do uvođenja vanrednog stanja. Po zakonima Mila Đukanovića ne može se ovo riješiti. Ja mislim da treba nova vlada da odmah ili nova vlast odmah da zakaže sjednicu odbora za bezbjednost, da se izvrši detaljna parlamentarna istraga kako je došlo do ovoga trebovanja oružja, jer ja koji već 10 godina se bavim ovim, znam da agencije za nacionalnu bezbjednost i službenici agencije imaju pravo da nose oružje, ali to oružje mora biti registrovano u agenciji za nacionalnu bezbjednost, trebovano i kratke i duge cijevi, ali ovo da agencija za nacionalnu bezbjednost trebuje vojno oružje i da ga distribuira očigledno kriminalcima koji su trebali nešto da urade 30. augusta je zaista veoma velika opasnost, ogromna opasnost. I ja mislim da će kolega Knežević vrlo brzo inicirati sjednicu odbora za bezbjednost, ali ja pozivam također i predsjednika vlade da zakaže sjednicu vijeća za nacionalnu bezbjednost i da se ocijeni kolika je bezbjednostna prijetnja teroristička organizacija Demokratska partija socijalista. Vidjeli ste, oni su organizovali ovdje nelegalni, nezakoniti skup. Nažalost, policija je dopustila taj skup, iako on nije prijavljen, iako se nije znao organizator. Oni su dobili električno napajanje, a mi koji smo imali preko 200 skupova Demokratski front, svaki put smo prijavili skup, imali organizatora, prijavili distribuciji, hitnoj pomoći, obezbijedili vatrogasno vozilo. Dakle, očigledno ovo što je Mila rekao, da Demokratska partija socijalista nije samo politička partija, da ona ima i svoje vojno krilo, da ima paramilitarnu strukturu koja je spremna da izazove građanski rat u Crnoj Gori ukoliko se taknu interesi braće Đukanović i ovih kriminalnih struktura koje stoje iza njih. Zato mislimo da je vrijeme da se napravi jedan opštedruštveni konsenzus svih zdravih demokratskih snaga u Crnoj Gori i da ova nova vlast pokaže da je nije postavio Milo Đukanović i Aćo Đukanović, nego da su je postavili građani Crne Gore. Sa mafijom se ne pregovara, sa mafijom se obračunava, postoji volja međunarodne zajednice da se ovo riješi. Ključno pitanje, ko je naredio ovim starješinama da trebaju ovo oružje? Ko je naredio? Dakle, to se mora otkriti. To je teško krivično djelo napada na ustavni poredak, da ne idem dalje, subverzija terorizma. Znači, ovo treba nazvati pravim imenom. Bez eufemizama, ovo je akt terorizma. I za svaki akt terorizma ova vlada može dobiti podršku Evropske unije i NATO-a i Sjedinjenih američkih država i ovo moramo izvesti do kraja. Koliko vi znate da su iz policije nestajali profesionalni snajperi, laserski, optički, da su nestajale snajperske puške iz kojih istog tipa su vršene likvidacije po regionu i ovome se mora stati na kraj. Pozivam vladu Crne Gore i premijera da odmah iskoriste svoje ustavno ovlašćenja, sazove sjednicu vijeća za nacionalnu bezbjednost i predloži uvođenje vanrednog stanja u borbi protiv crnogorske mafije i terorističke organizacije Demokratske partije socijalista i da se odmah pokrene procedura za zabranu rada DPS-a kao političkog krila organizovanog kriminala. Evo, sami možete da procijenite koliko je važno danas ovo otkriće koje saopštavamo građanima Crne Gore, jer dovoljno bi bilo da slijedimo logiku Milivoja Katnića i da na osnovu ovih reversa izvedemo onaj veliki zaključak da se možda spremalo najveće krvoproliće u istoriji Crne Gore i za razliku od onog lažnog državnog udara iz 2016. godine kada nigdje nije postojalo nikakvog oružja izuzev onoga koga je također iz nekog magacina Milivoja Katnić ponio u kuću policijskog funkcionera Siniše Stojkovića, tako ovaj put postoje konkretno oružje koje je uzeto iz Nikšića i koje je dijeljeno saradnicima službe državne bezbjednosti, odnosno Agencije za nacionalnu bezbjednost. Nije na odmet danas podsjetiti građane Crne Gore da je 1998. godine na jedan sličan način, kao što se to radilo 28. augusta, da je crnogorskim kriminalcima koji su se lažno predstavljali kao crnogorski suverenisti i branioci države, da je dijeljeno
slično oružje koje se nikada nije vratilo iz jedne od takvih pušaka koja je podijeljena, ona na kojoj je pisalo ime Piljak, ubijen je Duško Jovanović. Možete da onda, upoređujući to što je bilo 98. i sagledavajući činjenice da mi nemamo nikakve dokaze da je ovo oružje vraćeno, iako je protivzakonito iznešeno iz vojnih magacina, šta se može očekivati i da li se može naslutiti da će možda iz ove jedne od ovih pušaka možda da bude ubijen neki protivnik tog režima koji je sav ogrezao u kriminalu i korupciji, a koji je samo 30. augusta formalno odglumio da on prihvata rezultate izbora, a u suštini vidjeli smo i na osnovu ovih protesta da oni niti prihvataju rezultate izbora, niti prihvataju parlamentarnu većinu, niti prihvataju većinsku volju naroda koja je iskazana na izborima 30. augusta. Mi koji smo služili vojsku znamo da u vojsci vojnici i oficiri funkcionišu na osnovu naređenja. I ovaj major, i ovaj pukovnik, oni su radili po nečijem naređenju. I ključno pitanje koje želi da postavi danas Demokratski front je da ti oficiri nama daju odgovor ko je njima naredio da oni automatske puške predaju Agenciji za nacionalnu bezbjednost, koja ih je potom dijelila saradnicima službe državne bezbjednosti i koji su imali vrlo konkretne zadatke, dakle vezano za 30. avgust i vezano za sva dešavanja koja su dolazila nakon tog 28. avgusta. Dakle, na Odboru za bezbjednost, koji će, ja očekujemo, zakazati predsjednik odbora, to će ponavno biti jedno od ključnih pitanja i ključnih odgovora ko je naredio da se puške iz vojnog magacina dijele, kao što bi voljeli danas da doznamo kako su one famozne puške završile kod kriminalaca u Crnoj Gori i kako ih je nekadašnji vrhovni državni tužilac Crne Gore Šušović obučavao, i o tome postoje mnogobrojne komentari, mnogobrojne priče. Nebojša Medović je u parlamentu iznosio ono što je čuo od jednog od učesnika tog okupljanja koji je organizovao vrhovni državni tužilac Šušović, kako su imali instrukcije da po okupljenom narodu pucaju prvo po nogama, pa ako ne bude to dalo efekta, onda da se puca u mesu. Eto, to su ti ljudi koji su trebali da donesu demokratiju u Crnoj Gori, to su oni koji su glumili priču o evropskim integracijama i o vrlo visokim evropskim standardima. Danas imamo priliku nakon smjene vlasti i želimo da odlučnost ove vlade bude mnogo veća, jer ovo mora brzo da se razrešava i brzo ova zemlja mora da se oslobađa od ljudi koji su skloni kriminalu i korupciju, koji su počinili teška kriminalna djela, koji se još uvijek nalaze na važnim državnim funkcijama. Evo, imamo priliku posle ovoga skandala da saznamo i ko je dobio tih 30 pušaka, kao što želimo da obnovimo našu inicijativu da dobijemo napokon odgovore ko su saradnici službe državne bezbjednosti po onoj liniji unutrašnji neprijatelj, gdje bi imali dobru informaciju kako se trovala i kako se zagađivala politička scena i kako se uništavala Crna Gora u moralnom i u svakom drugom smislu. Ovo je po nama jedna od važnijih konferencija koje je u posljednje vrijeme imao Demokratski front. Ovo udara u same temelje organizovanog kriminala i mi očekujemo da ovdje reakcija bude brza, tačna i efikasna. Hvala vam. Imali pitanja?